Pariz i ostali francuski gradovi potreseni su protestima žutih prsluka protiv politike predsjednika Emanuela Makrona. Mnogi protestanti bili su mirni dok su drugi bili nasilni, a neki iza sebe imaju mračnu prošlost. Snimci sa različitih medija pomogli su u sklapanju priča o muškarcima koji su stigli sa ratišta istočne Ukrajine na ulične borbe u Parizu. Ovo je Viktor Lenta, koga je snimala Al Jazeera 12. januara. Belom trakom oko ruke on je označen kao redar, zadužen od strane organizatora po prvi put tog dana da usmerava marš. Huffington Post ga je intervjuisao. Mora postojati interna ekipa za održavanje reda, da zadrži potencijalno nasilje i da pokaže narodu Francuske, vlastima, da nasilje ne dolazi od nas. Često je ono odgovor na provokacije policije. Viktor Lenta 2014. godine pozira u uniformi za rusku državnu televiziju RT. On je francuski državljanin koji se pridružio ruskim separatistima u istočnoj Ukrajini. Lenta je ranije služio u francuskoj vojsci i povezan je sa francuskim desničarskim grupama. Paul Gogo je francuski novinar koji je istraživao slučaj Lente i 20 drugih francuskih državljana koji su se pridružili separatistima. They all came to fight against capitalism. Svi su došli da se bore protiv kapitalizma, NATO-a, Evrope i mislim da je to razlog što su trenutno u Parizu. Oni misle da je pokret žutih prsluka način da se bore protiv oligarhije i kapitalizma. Sergej Munier je također prešao put od separatiste do protestanta. Ovaj video sa društvenih mreža pokazuje njega kako trenira borce u istočnoj Ukrajini. Fotografiju sebe na kojoj drži donjecku separatističku zastavu na protestu pored triumfalne kapije u Parizu u decembru je postavio na Facebook. Nisam imao više šta da radim tamo. Lokalci su se razvrstali, mogu sami da organizuju i naprave vojničke karijere za sebe. Ja sam francuski državljanin, odrastao i radio u Francuskoj, vratio sam se kući. Rođen u Ukrajini, preselio se u Francusku sa porodicom kao dete. Služio je u francuskoj vojsci, ali je otpušten iz vojne rezerve po povratku iz Ukrajine. Za nedozvoljeno učešće na stranim ratištima protiv interesa francuske vlade, Francuska ne dozvoljava građanima da se bore slobodno bilo gde. Dovaj, krasava! Više od 10.000 ljudi je ubijeno, a 2 miliona raseljeno od početka konflikta u istočnoj Ukrajini pre 5 godina. Ukrajinska služba bezbednosti kaže da je obavestila francuske kolege o francuskim građanima koji se bore za ilegalne naoružane grupe u Ukrajini, ali da protiv njih nije podignuta optužnica. Francuski zvaničnici nisu odgovorili na zahtev Slobodne Evrope za komentar.